أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، فالحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيده، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا او يهميا او خارجيا او معتزليا او مرجئا او غير ذلك، ومن طوائف كثيره. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tabarak ve taala: Ja eyyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah dželle šanuhu molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani, i molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Međutim, sada ovdje stvar koju želim da spomenem jeste jedan grijeh. Jel da kažemo jednu stvar, jednu naredbu koju zapostavljamo većina nas. Ja prvo ovdje počinjem od sebe. I ovdje kada ovo sada citiram, mislim tako mi Allaha prvo na sebe. A mislim, nadam se da među vama ima oni koji su bolji od mene u ovome. I sigurno da ima. Međutim, ovo obraćam se nekako kad ću ovo spomenuti kao jedan od vas. Jer ono što se kaže, djeca smo jednog grada, djeca smo jedne ulice. I znam otprilike kako smo odgajani. A ta stvar, draga braćo, se zove poslušnost, odnosno neposlušnost prema roditeljima, ili dobročinstvo prema roditeljima. I započeo ću ovaj govor da kažem da na nekoliko mjesta u Kur'anu Allah dželle šanuhu odmah nakon naredbe obožavanja samo njega naređuje dobročinstvo prema roditeljima. I spomenut ću ovdje samo par hadisa. Da se svak od nas zamisli gdje smo mi u svemu tome. I da ga vraću Islam je došao kako bi popravio odnose među ljudima. Islam nije vjera razdvajanja, niti uništavanja. Islam je vjera spajanja i vjera građenja. Kako života, kako odnosa, kako gradova i tako dalje. Međutim, to neko razumije, to neko ne razumije. Međutim, samo da pogledamo u ljepotu kuranskih naredbi i da kažemo zabrana, ljepotu onoga, klonjenja onoga što Allah dželle šanuhu zabrani. Od stvari morala i tako dalje. Međutim, ovdje želim da spomenem jednu stvar koja je kod nas, kako da kažem, kao iščezla. Ili kada nam slušamo ovoj stvari, kao da se na nas odnosi. Jer bojim se kazati da je možda najbolji među nama onaj koji je navikao se, je naučio da bude prema svom roditelju, ono, znaš ko mi smo raja. Znaš, ono, mi smo, znaš, ono, šta ima stari, ono, znaš, mi smo raja. Nismo mi nikako naučeni da budemo pokorni, veliki broj nas. Nismo naučeni da budemo pokorni i ne znamo za nešto zove pokornost i dobročinstvo. Kod nas ili negodovanje, da ne kažem, abdaj, šta mi ti reći, ma da bogat, pusti Allah, ti nemoj danas, nemoj ovo. Znači, to su kod nas svakodnevne riječi. Allah mi robovi, neposlušnost prema roditeljima je od najvećih grijeha ovoj vjeri. I zato je zabilježio imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Ebu Bekre, radi Allah ta'ala anhu, da kaže ovaj ashab, ne Ebu Bekr, nego Ebu Bekr. Kaže, kunna anda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fa kala, ala unabbi'ukum bi akbar il kebair. Kala ha thalatha. Kaže, bilo smo, kaže, kod Allahovu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa kao tri puta je ponovio. Hal unabbi'ukum bi akbar il kebair. Hoćete li da vas obavijestim o najvećim grijesima? O najvećim grijesima. Hoćete li da vas obavijestim o najvećim grijesima? Hoćete li da vas obavijestim o najvećim grijesima?
Pa smo rekli, bela ja Rasulallah. Naravno da hoćemo Allahu poslanića. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, al išraku billahi, wa hukukul walidein. Kaže, prvo je spomenuo šta? Širk Allahu jalla šanu. Poslije toga odma wa hukukul walidein i kaže neposlušnost prema roditeljima. Odma nakon širka. Da Allahu jalla šanu pridružiš druga, sudruga. Da učini seđdu kaburu, seđdu ovome, seđdu onome. Da izađeš iz ove vjere. Odmah grije koji dolazi poslije toga je neposlušnost prema roditelju. A vidjet ćete kasnije šta je neposlušnost prema roditelju je da se suprotstaviš roditelju onome što ti kaže. Od naredbe ili zabrane. Naravno, osim ako je u suprotnosti sa Allahom djelašanuhu, sa Allahom djelašanuhu vjerom. I zato pogledajte samo razmislite, zamislite. Da odmah nakon širka Allahom djelašanuhu dolazi šta? Uququl walidain. Znači neposlušnost prema roditeljima. A tako mi Allah na poslušnost prema roditeljima se može desiti i može doći samo sa jednom riječu. Ili nekada bez jedne riječi. Da kaže babo ili majka, da to uradi. A ti kažeš neću. Ili ti kažeš ne mogu. Ili ti ne uradiš. Tako mi Allah učinio si grijeh koji odmah dolazi poslije širka Allahu dželle šanuhu. Još što vam kaže? Zamislite kao da čujete Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ana unabbiukum bi akmal al-kalam. Hoćete da vas obavijestim o najvećim grijesima. Pa se rekao Allahov poslanik da kako? Kaže širk billahi wa uquq al-walidain. Širk Allahu i na poslušnost prema roditeljima. Zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu od Abdullah ibn Amra al-Asa radijallahu ta'ala anhu hadis. I ovaj hadis da Bog da ga svi mi, znači prvo govorimo ovdje sebi, da ga napišemo negdje, da ga svaki dan vidimo kad ustanemo. Da kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, rida rab fi rida l-walid, wa sahatu rab fi sahati l-walid. Kaže zadovoljstvo Allaha i u zadovoljstvu roditelja. A srđba Allaha i u srđbi roditelja. Znači tako mi Allah, jalla šan, ono što ti majka, ono srđbu koja ti majka radi neka tvog, radi tvoje riječi ili radi tvog djela, koju u svojim prsima osjeti prema tebi, tako mi Allaha može biti uzrok da se uzvišeni Allah na tebe rasrdi. Tako mi Allaha da ti ne kaže ona svojim riječima, nego samo da pomisli u svojim prsima, da osjeti, da kažemo srđbu radi onoga što si joj rekao. Može ti biti od uzroka da uđeš u džehennemsku vatru, Allah nas od nje sačuvao. A koliko puta majka neće reći svom djetetu da je neposlušan. Iz ljubavi prema djetu. Neki dan čitam od jednog šeha, od šeha Halida Musliha. Ovaj šeh Zet je od velike učenika šeha Usaymin, rahmatullahi alaihi. Kaže, neki dan mi je došao kadija u Saudijskoj Arabiji. I kaže, pokazao mi je poruku na telefon. Poruku od majke koju je njen sin ubo nožem 3 puta. Kaže, moli kadiju da njenog sina ne optuži, nego da ga oslobodi. Ili ako ga mora ne zatvoriti u zatvor, da ga zatvori u grad gdje ona živi. Kako može da ga posjećiva? Subhano, nekad roditelj može u svojim prsima da osjeti nešto prema nama. I da to bude Allaha mi uzrok, Allahu ve dželle šanu sržbe. A nekada možeš sa jednom riječu zadovoljiti svog roditelja. I da to bude uzrok zadovoljstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato Allahovi robovi, nemoj da budemo škrti u lijepim riječima našim roditeljima, našoj majici, našem babi. Subhanallah, Allah jalla šanu nas podučava dobi, kada dobimo za njih, da kaže Rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira. Allahu smiluj im se, kao što su oni mene pazili i čuvali kad sam bio mali. Rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira. Allahu smiluj im se, njima, kao što su oni smilovali meni, kao što su bili milostivi prema meni, kad sam ja bio mali. I zato još jednom vam kažem, Allahovi robovi, osjećaj majke može biti uzrok Allahove srđbe. A zadovoljstvo majke može biti uzrok da Allah dželle šanu bude zadovoljan sa tobom. I zato vodi računa o svom odnosu prema roditelju.
I ovdje napominjem i kažem, mi smo na veliku žalost, jer možda kad smo odgajani, možda sad naša djeca imaju bolju priliku, ali kad smo odgajani, nije tada bilo da nas je mogao neko naučiti ovom govoru. Osim da su bili možda neki stari ljudi, stare djede ili nene koji su imali, kod koje je bilo nešto znanja ovim stvarima. I mi dosta puta da kažemo, odnos prema roditeljima ili prema ljudima pravdamo na kakvim njihovim obhođenjem prema nama. Ovdje ne kažem samo prema roditeljima, nego inače prema ljudima. I ovdje želim da spomenem jednu stvar. Neki dan sam čuo jedan lijep govor koji želim da vam spomenem. A to je što mi često puta svoj odnos, svoje postupke prema drugima pravdamo onim riječima akcija, reakcija, jel tako? Onaj zakon, kako zove onaj zakon? Međutim, taj zakon je ispravan u čemu? U fizici. U islamu nije uvijek ispravan. Mi nekad kažemo, taj čovjek je taki prema meni, pa sam ja morao da budem taki prema njemu. Ne. Da je taj zakon ispravan, onda bi veliki broj, da ne kažem većina zločinaca, imalo opravdanje za svoje zločine. U islamu je drugačije. U islamu, kada te stisnu iskušenja, iz tebe izlazi onako ono kakav si ti u stvarnosti. Ovo zapamtite dobro. Izlazi iz tebe ono kakav si ti u stvarnosti. Ako si ti odgojio svoju dušu, iz tebe će izaći samo najljepši. Ako nisi odgojio svoju dušu, iz tebe će izaći samo ružno. I lako je biti dobar kad je sve dobro. I odmah kažeš gdje si, šta ima, kako si, ovo ono. Međutim, haj budi dobar. Kada on nije tako dobar. E tada se čovjek pokazuje. I zato uzmite primjer voća. Uzmite primjer naranče. Naranču sve što više stiskaš, šta iz nje izlazi? Sok. Koji je kakav? Sladak, lijep. Zašto? Zato što je naranča u sebi takav. A ono što je, da ne kažem da izvinete na džasad, što ga više stiskaš, ono izlazi šta? Znači samo ono što je nečisto. Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, su stiskali. I obhodili se prema njemu kako se obhodili. Pa je li iz njega izašlo osim ono što je najljepše? To treba... Nije problem kako će se neko obhoditi prema nama. Problem kako ćemo se mi postaviti prema tom čovjeku. I zato ono što mi opravdavamo sebe, pa kažemo babom bio ovaki, da je ne zna kakav bio. Ti si dužan da njemu budeš pokoran. I da njemu budeš poslušan. Normalno, osim da ti naredi nešto što ti je Allah zabranio ili zabrani nešto što ti je Allah naredio. Ali u tom slučaju, na najljepši način mu, da kažemo, odgovaraš. I zato Allah Đelešanu je naredio dobročinstvo prema roditeljima, pa makar bili nevjernici. Makar bili šta? Makar bili nevjernici. I naredio je dobročinstvo prema roditelju. Tako mi Allaha i onda kada se traži da se učini nešto najviše u islamu. A to je borba na Allahovom putu. To je džihad. Borba na Allahovom putu. Ovdje sad ne želim da govorim o pogrešnim razumijevanjima džihada i borbe na Allahovom putu. Jer ovdje smo govorili borba na Allahovom putu, džihad je u stvari da ti umireš. Jedno od lijepih govora, definicija koje sam vam prenio, jeste da ti umireš kako bi drugi živjeli. Kako bi drugi bili slobodni. Ti daješ svoj život. Najvrednije je kod sebe za živote i za slobodu. Neko to čini metkom, neko to učini ovako, ti daješ svoj život. Pa su dolazili ljudi da se bore sa Allahovim poslanikom, alihim salatu wasalam, kako bi ljudi mogli da imaju priliku da upoznaju islam. Pa oni koji su dolazili da se bore, jer u pitanju život, a roditelj voli život svog djeta. Poslanik sallallahu alaihi wasallam im nije dozvoljavao ako nemaju dozvolu roditelja za to. I zato je zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Abdullah ibn Amra el-As radijallahu ta'ala anhu da je došao čovjek Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam yasta'dhinuhu fil jihad, da traži od njega dozvolu za borbu na Allahovom putu. U nekim rivajetima se kaže da je došao čovjek iz Jemena. Znate li gdje je Jemen? Dole skroz. Stotinama kilometara, hiljadama kilometara. Došao, nije tad bilo aviona, niti je bilo autobusa, niti je bilo voza. Došao pješki. Allahovom poslaniku, alihi salatu wasalam. Kaže, Allahov poslaniće, došao sam da ti dam prisagu da se borim s tobom na Allahovom putu. Pa šta mu je rekao poslanik, sallallahu alaihi wasalam? Ahayun walidak.
kaže, jesu li živi tvoji roditelji? Pa mu ovaj čovjek reče jesu. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fe fihima fe jahid, idi pa se vrati njima. I čini im dobročinstvo, to je tvoj džihad. Se kaže u rivajetu, kaže, Allahu poslaniče, ostavio sam i jebkijani. Ostavio sam i kako plaću. Pa mi je poslanik alejhi salatu ve selam rekao, irđi, fa adhikhuma kama abkaytahuma. Vrati se i kaže, nasmij ih isto onako kao što si rasplakao. Nasmij ih isto onako kao što si ih rasplakao. Isto onako kao što si rasplakao. Pa pogledajte ovdje, najuzvišenija stvar u islamu. Vrhunac islama je šta? Džihad, borba na Allahovom putu. Ne može čovjek da uđe u to, da ide tim, osim uz dozvolu svog roditelja. I zato pogledajte, iz ovog možete vidjeti što znači roditelj u islamu. Znači, a kod nas, babo, majke, isto kod ono jaran, kod da pijemo kaf, neka bogat stari, to će ja odrat, ne moj me peglat, dev, još, što mi... Allahom robovi, to su roditelji. Oni su uzrok tvog postojanja. Allah Đelšanu je stvoritelj. Ali Allah Đelšanu je dao da su oni šta? Uzrok. I zato ako bi se desilo, ne do Allah, da čovjek ubije čovjeka, namjerno, u islamskom pravu, evo ako niste znali, ubije haso pusu, namjerno. Hasu se šta? Ubija. Osim ako porodica ne oprosti i ne prihvati krvarinu. Međutim, ima li moment kada se čovjek ne ubija ako ubije drugog čovjeka? Ako otac ubije svoje dijete. Ako otac ubije svoje dijete, otac se ne ubija. Ako dijete ubije svog oca, naravno ubija se. Međutim, ako otac ubije svoje dijete, normalno, to ne opravdava. Međutim, kazna ubijanja spada. Zašto? Zato što je uzrok njegovog postojanja. I zato pogledajte koji je uzrok. Znači, pogledaj mjesto roditelja u ovoj vjeri. Znači, koji je sličan prethodno mjesto hadijs koji je zabilježi imam Nesai u svom sunenu. Od Muavi bin Džahine, da je Džahina radijallahu ta'ala anhu, došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao, aradtu an aghzuwa wa jitu astashirak. Kaže Allahom poslaniče Džahine, da došao Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, rekao Allahom poslaniče, tio sam da idem u borbu na Allahovom putu. I kaže, pa sam došao, kaže, da se savjetujem s tobom. Ili da od tebe zatražim dozvolu. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wasalam rekao, hel leke min ummin. Kaže, imaš li ti majku možda? Pa je ovaj rekao da. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wasalam rekao, kaže, fel zemha. فإن الجنة عند رجلها كاجا عند يدي برات سي بودي وزمايكو ير كاجا الجنة هي pored njene noge. Znači ovo je vjerodostojan jedan hadis Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, jer džennet je šta? Kod njene noge. I ovo je, želim da napomenem, ovo je jedino vjerodostojan tekst koji je došao u ovom značenju. Znači oni hadisi gdje se kaže da je džennet ispod majčinih nogu, to su slabi hadisi. Međutim, jedino vjerodostojno je došao ovaj tekst. Znači, gdje se kaže, jer džennet je šta? Džennet je kod majkine noge. Od tih hadisa koji ću još ovdje spomenuti, molim Allah Đalešanu da ove hadise ne učini dokaz protiv nas. A tako mi Allaha, bojim se da spominjanjem ovih hadisa ćemo samo nagomilati dokaze protiv sebe. Od toga je također hadis koji zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu od Ebu Derde radijallahu ta'ala anhu. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, al walid أوسط أبواب الجنة فإن شئت فأضع ذلك الباب فاحفظه كاجه ده يبسطني صلى الله عليه وسلم ركو يبا حديث يردوستو هن وشته إزم جسته الشيخ رحمة الله عليه قلت سيني وجامي الوصول ده ركو يبسطني صلى الله عليه وسلم رديتل يه قد سردني جنتكي وراتا تستو دائم بلي جنتكي وراتا مستي سشتا ركو چكا موش وچو جنت با كاجه اكو هوچش uništi ta vrata, ako hoćeš čuvaj ta vrata. Roditelji od srednjih džennetskih, kad se kaže srednji, u arapskom jeziku misli se najbolji. Od najboljih džennetskih vrata. I zato kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, propoje ili teško, shodno kojem prevodu. Kaže propoje ili teško, ili jedan onaj. Jedan onaj kod koga roditelji ili jedno od njih doživi starost, a on sa tim ne zaradi džennet. I zato tako mi Allah, ako god od nas ima živog roditelja, kom je roditelj umro, a bio neposlušan prema njemu, neka čini oprost Allahu dželle šanuhu tog grijeha.
I normalno neka nastavi dobročinstvo prema roditelju, prema umrlom roditelju. To također ima nešto što postoji, međutim o tome nemamo vremena da govorimo. Međutim, ko ima živog roditelja, nek zahvali Allahu dželle šanuhu na tome. Jer koliko je oni kojima su roditelji umrli, nema više prilike za dobročinstvo. I čovjek ne zna neku blagodat, osim kada je šta? Kada izgubi. Ko ima živog roditelja ili jednog roditelja, nek zahvali Allahu dželle šanuhu na tome što ima priliku da zaradi džennet. I druga stvar, Allahovi robovi, neka se pokaje. Stvari da se pokajemo. Allah mi prvo govori in sebi. Da se pokajemo Allahu dželle šanuhu na poslušnosti prema roditelju. Jer ovdje ću vam spomenuti jedan govor, poslao sam ga nekom od prijatelja, od braće. Nešto najljepše što sam čuo kada je u pitanju poslušnost prema roditeljima. A to je sljedeće, ovo je spomenuo šejh Abdurazak, sin šejh Abdulmuhsin Abbad. Kaže, oni koji ne izvršavaju ono što im roditelji kažu, oni su nepokorni. I to je uquq. Znači, ne izvršiš nešto što ti roditelj kaže, to je šta? Znači, to je nepokornost. Međutim, ima sad oni koji izvršavaju. Ali izvršavaju kako? Joj, što me pegla, što ovo, što ono. Pa kaže, oni koji izvršavaju, ali im je to mrsko. Oni nemaju nikakvog sevapa u tome. Znači, izvršava ono što roditelj mu kaže, međutim, to mu mrsko raditi. On nema nikakve nagrade. Oni koji izvršavaju, ali prigovaraju na tom izvršavanju, oni su griješni. Oni su šta? Griješni. Naprimjer, babu ti kaže, uradi to, donesi drva, ti uneseš, pa on ti rekne, sutra unesi drva, pa ti on kaže, pa jesam liče u nju. Jel' tako, Hasan? Jesam liče u nju. To je šta? Znači, to su grijesi. Oni koji izvršavaju drage volje, oni imaju nagradu. Znači, babu ti kaže, unesi drva, babu ti kaže, ostavi igrice, babu ti kaže, uči Kur'an na pamet, tu imaš šta? Imaš nagradu. Međutim, još nije dobročinstvo. Šta je dobročinstvo? Dobročinstvo je da činiš ono što roditelj voli i želi prije nego što ti on kaže da to učiniš. To je dobročinstvo. To je dobročinstvo prema roditeljima. I zato, Allah, robo, nemoj da se pušemo bala. Nemoj bala da mi da gumimo neke frajere. Mi nešto muslimani, idemo u džamiju, vaki, neki, a dođeš bala da se ne izražavam kakav si u svojoj kući prema svom roditelju. Moraš prema svom roditelju biti ko rob prema svom vlasniku. Znači, ufuraj se da si rob kad uđeš u kuću. I da ima jedan vlasnik koji se zove tako i tako, koji ti je babo ili majka. Tako se moraš ponašati prema njima. I zato ovdje kažem, dobročinstvo je šta? Da činiš ono što tvoj roditelj želi. Naravno, stvari koje nisu suprotni s vjerom. Znači, dešava se, to je sad jedna druga problematika. Da ljudi dolaze u veliki konflikt, roditelji i djeca. Znači, djeca hoće vjeru, babe, komuniste, ovaki ili ovaki. To je druga stvar. A to ne znači da nema stvari u kojima nećeš činiti dobročinstvo. Znači, da činiš ono što roditelj voli ili želi prije nego što oni kažu, to je dobročinstvo prema roditelju. Pa onaj koji bude ovakav prema roditeljima, to jest da bude dobročinitelj, tako mi Allaha nek ne pita kakva ga sve nagrada i užitak i uživanje čekaju na oba svijeta. Nemoj pitati. I koliko puta mi želimo, hoćemo, kažemo, ne idem nešto dobro u životu. Ovo je stvar koja se često dešava. Dođe čovjek, kaže, znaš šta je Efendija, kaže, nešto mi stvar u životu dobro ne ide. Ima li Boga ti neko da uči ili ima li neko da piše kakav zapis ili neka dovar na brzinu da se prouči da mi stvar idu dobro u životu. Pa mi ovo isto oko da, ono, znaš, de na dugme ili oni čarobni štapići i tako dalje. Šta mi bila ljudi, halo? Znači isto da kaže da je bogati, ima nešto kako se kaže, da popijem pa da trčim toliko brzo. Bala, sad bi ti rekao da bala, možda upalio bi ti klempir, ne znam šta. Hoćeš da ti idu u stvari dobro u životu, budi pokoran Allahu rob. Ne možeš da ti ide stvari u životu, nemaš namaza, nemaš poslušnost prema roditeljima, upu ovaj grijeh. Hoćeš da stvari idu, ne može bila tu da ti ide dobro nikako. Ko hoće da mu stvari u životu dobro idu, neka se osami sa samim sobom. I neka vidi kakvi ima grijeha između njega i Allaha. A što podrazumijeva odnos između i njega prema i drugih stvorenja. Pogledaj ko ima grijeh pa se pokaja Allahu dželle šanu tog grijeha. Učini istigfar. Poboljšaj svoj ibadet prema Allahu dželle šanu. Vidi gdje si zakržljio. Vidi gdje si zakržljio. Pa pogledaj prije svega. Prvo počni od odnosa prema roditelju. Jer tako mi Allaha dobročinstvo prema roditelju. Allaha mi nećeš
Niko od nas neće razmisliti svojom glavom, razmisliti o ljudima koji su bili dobri prema roditeljima, a da im Allah dželle šanu nije dao ono što su želili, da tako kaže. I zato nema stvari da otvara dobro ova dva svijeta kao što otvara dobročinstvo prema roditeljima. Ja ovdje napominjem i kažem, pa makar roditelj bio nevjernik. Makar roditelj bio šta? Makar roditelj bio nevjernik. I zato Allah i robovi razmislite ovim stvarima. Tako vam Allaha, Allahu vas kune. Prvo je sebe, onda vas. Da ne izađemo večeras odavde, a da se Allahu dželešanu nismo pokajali od neposlušnosti prema roditelja, ako smo neposlušni. Ako smo od ove zadnje kategorije, onda povećaj svoje dobročinstvo prema roditelju. I zato sigurno pretpostavljam da je možda, da nema nekog od nas da se nije našao u ovome, u svom odnosu prema roditelju. Ili u nekoj drugoj stvari koju spomenimo. Ovdje mi pada na pamet odmah hadis koji je zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima. Da Abdullah ibn Mas'ud pitao Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, Allahu poslanik, koje je djelo najdraže Allah? Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, kad bi ljudi mu dolazili pitali koje je djelo najdraže Allahu, govorio bi shodno stanju ljudi. Jesu li ljudi vjerovali, nisu li vjerovali, pa ako nisu vjerovali, naređivo bi im vjerovanje i tako dalje. Pa kaže, prvo što mu rekao poslanik alaihi salatu wasalam, as-salatu li waqtiha. Kaže, namaz u njegovom vremenu. Namaz u njegovom vremenu. Pa kaže, thumma, a zatim šta Allahu poslanik? Pa kaže, Allahu poslanik, kaže, dobročinstvo prema roditeljima. Kaže, Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, dobročinstvo prema roditeljima. I zato Allahovi robovi, zadovoljstvo Allaha jalla šanu i zadovoljstvo roditelja. A srđba Allaha jalla šanu i srđbi roditelja. Međutim, koliko god sebe vidimo griješni u bilo kojim stvarima, ne smijemo gubiti nadu Allahovu milost. Kao što ne smijemo da se oslonimo na Allahovu milost, a da zaboravimo Allahovu dželašanu kasno. Međutim, ovdje želim da kažem da ne smijemo gubiti nadu Allahovu dželašanu milost. Koliko god bili griješni, koliko god grijeha bilo na našim plećima, ne smijemo nikada gubiti nadu Allahovu milost. Pogledajte riječ Jakuba, kada kaže svojim sinovima Jusufa, kojeg je toliko volio, za kojeg smo rekli da je šta? Da ga je pojio vuk. Pa kaže, idite i tražite ga. O la te jesu mi rauhilla, fe innehu la jesu mi rauhilla hilla na kavmu li kafirun. Kaže, idite i ne gubite nadu Allahovu milost. Jer kaže, nadu Allahovu milost gube je samo nevjernice. I zato čovjek, dok u njemu ima života, dok u njemu ima imana, ima nadu u Allahu dželašanu milost. Da će ga dohvatiti Allahova dželašanu milost, bilo da su pitanju njegove tegobe na dunjaluku, ili da je strah od njegovih grijeha. Znači nemoj gubiti nadu Allahu dželašanu milost. Allah dželašanu, koliko god da mu dođeš sa grijeha, Allah dželašanu će te oprostiti. Koliko god tegobu da imaš u svom životu, Allah dželašanu će te zamijeniti sa lahkoću. Ali trebamo da saburamo i trebamo da ne gubimo nadu u Allahu dželašanu milost. Jer Allah dželašanu poziva svoje robove koji se prema njemu ogriješili, da mu se vrate. Kul ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Reci o moji robovi, koji ste se ogriješili prema sebi. Nemojte gubiti nadu Allahu milost. Allah jalla šanu prašta sve grije. I molim Allah jalla šanu da nas učini od onih koji će činiti ono samo sa čim je zadovoljan Allah jalla šanu. I da on od nas otkloni sve stvari sa kojima uzvišeni Allah jalla šanu nije zadovoljan. I da nas učini od onih koji su dobročinitelji, koji su poslušni i koji su dobri prema svojim, koji su dobri prema svojim roditeljima. I da nas uzvišeni Allah jalla šanu okupi u džennetu, كو شتنا سكبي وشرس أولدي لدنيا لكم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وسلم التسليم الكثير. الله وسلم. أنا سلفي على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح.